Turnir u odbojci na pesku povodom 40 godina odbojkaškog kluba Crvena zvijezda Obudovac održan je u muškoj i ženskoj konkurenciji. Učešće na turniru je uzeo veliki broj ekipa, njih 26. Da je ovo četvrti turnir po redu. Od 2018. i 2020. smo imali prekid zbog koronavirusa gdje se nije uopšte održavalo takmičenja. I ove godine možemo se pohvaliti da imamo najveći broj ekipa prijavljenih. 8 u muškoj i 18 u ženskoj ekipi. Malo je gust raspored. Ekipe koje se prijavile ovdje su iz Obudovca lokalnog mjesta, iz Modriče, iz Brčkog, iz Gradiške, iz Kalesije, Tuzli, Lukavca i imamo i jednu ekipu iz Srbije i Šida. Za pobjednike turnira obezbeđene su i novčane nagrade u iznosu od 1000 maraka. Prvo mjesto u ženskoj konkurenciji osvojio je par iz Modriče Lugonja Laković, dok su u muškoj konkurenciji najbolji bili Lopatić Mitrović iz Brčkog. Pored sportskih dešavanja u Obudovcu, Šamčani su posebno uživali u koncertu jednog od najpopularnijih pevača Dženana Lončarevića, koji je održan na gradskom keju. Najveći hitovi, kvalitetan zvuk i odlična atmosfera privukli su goste iz susjednih opština. Slušam Dženana Lončarevića i volim njegove pjesme. Mislim da je ovo divna stvar za naš grad. Uvijek ga rado slušamo i dobar je pjevač. Popularan. Iz Gradačca Maksuz na koncert. Prelijepo će biti, to čim smo mi tu, bit će prelijepo. Dobro je ovo da se malo život u Šamcu diže. Slušate li vi inače Dženana? Slušam, on je dobar i baš volim tu muziku. Ja Dženana slabo slušam iskreno, ali zašto da ne u Šamcu, mislim, to je neko što veliko da se dešava u Šamcu. Mnogobrojni Šamčani ponijeli su najlepše utiske sa Dženanovog koncerta. Mišljenja su da ima odličnu energiju, dovoljno materijala i dobrih pesama da publiku zabavlja celu noć.